Bosna i Hercegovina nema vremena za gubljenje. Političari se moraju vratiti radu u institucijama i evropskoj agendi. U suprotnom, građani ove zemlje mogli bi da trpe. Na kocki je 1,5 milijardi evra evropskog novca za infrastrukturne projekte, među kojima prednjači koridor 5C. Jasan je bio evropski komesar za proširenje nakon nekoliko sastanaka s predstavnicima institucija BiH. Povlačenje Republike Srpske i ugrožavanje državnih institucija odvuklo bi Bosnu i Hercegovinu još dalje od evropskih tekovina, a evropski put bio bi stavljen na čekanje. Ovo bi imalo negativne posljedice po građane i ekonomiju. Održiva rješenja su samo u dijalogu unutar institucija. Dijalog su pokušali imati članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine koji su ugostili komesara Varheja. Ipak čini se da pozicije i dalje ostaju iste. Prijedlog Milorada Dodika o smanjenju broja pripadnika oružanih snaga za polovinu i dalje je neprihvatljiv Šefiku Džaferoviću i Željku Komšiću. Slično je s pitanjem državne imovine. Predložio sam da dva entiteta i Brčko distrikt naprave sporazum o tome o imovini gdje će priznati gdje će priznati da imovina koja se nalazi na prostoru entiteta pripada entitetima. O državnoj imovini treba da se vodi rasprava u državnom parlamentu. Treba se donijeti zakon o državnoj imovini od strane državnog parlamenta onako kako to traži od Bosne i Hercegovine Ustavni sud. Saslušao je Varheji lidere opozicionih stranaka iz parlamenta BiH. Što se njih tiče, prioritet je izborni zakon, ali i deblokada institucija, jer bez nje nema ni dovršavanja započetih projekata koji se finansiraju evropskim novcem, poput izgradnje koridora 5C. Jedan od uslova su proevropski zakoni o javnim nabavkama VSTS-u i sprečavanju sukoba interesa, koji su još u ladicama parlamentaraca. Potpuno je jasno da je vladajuća koalicija, vladajuće tri političke partije su antievropske i prokoruptivne. I njih ne interesuje evropski put. Evropska agenda je potpuno zaleđena i ništa ne čine po tom pitanju da budemo dio jednog uređenog, organizovanog sistema. Ja sam govorio da razumijem tu strategiju dvokoraka, da se prvo harmoniziraju bošnjačko-hrvatski odnosi, pa onda stanje između Federacije i Republike Srpske, ali sam rekao da je neophodan prethodni korak, a to je zaustaviti destrukciju gospodina Milorada Dodika i vratiti se u institucije Bosne i Hercegovine. A prema riječima Olivera Varheja, daleko smo od uređenog sistema jer su sve ključne reforme još na čekanju.